Blaženi milostivi, ja
Sinove Boži narekucja. Meni stani pravdi radi, ako tje pjesarstvo nebesno je. Važen jeste jedna ponosja tva. Oh, you.
Gospode, narod Tvoj, blagoslovi nasljeđe Tvoje. Spasi, spasi, Gospodi, ljudi Tvoja, i blagoslovi dostojani. Tebi, Gospode, zavika, Bože moj, nemoj začutati od mene. Poslanice Evrejima, svetoga apostola Pavla, braćo, imajući prvosveštenika velikoga, koji je prošao nebesa Isusa, Sina Božijega, treba da se držimo čvrsto veru koju ispovedamo, jer nemamo prvosveštenika koji ne bi mogao sastradati nemoćima našim, nego prvosveštenika koji je u svemu kušan kao i mi, ali bez greha. Stoga pristupajmo smelo prestolu blagodati, da primimo milost i nađimo blagodat za blagovremenu pomoć, jer svaki prvosveštenik koji se uzima između ljudi, postavlja se za ljude na služenje Bogu, da prinosi darove i žrtve za grehe koji može da se osjeća sa onima koji su u neznanju i zabludi, jer je i sam podložan slabostima i zbog toga je dužan kako za narod, tako i za samoga sebe, da prinosi žrtve za grehe i niko sam sebi ne prisvaja tu čast, nego prizvan od Boga kao i Aron, tako i Hristos ne dade sam sebi slavu da bude prvosveštenik, nego onaj koji mu reče: Sin moj jesi ti, ja te danas rodih, kao što i na drugom mestu veli, ti si sveštenik vavek, po činu Melkisedekovom. I duhu tvome, aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodi, slava tebi, Gospodi. Reče Gospod: Kogo će za mnom da ide, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Jer ko hoće život svoj da sačuva, izgubit će ga. A ko izgubi život svoj mene radi evanđelja, onaj će ga sačuvati. Jer kakva je korist čoveku ako zadobije sav svet, a duši svojoj naudi? Ili kakav će otkup dati čovek za dušu svoju? Jer ko se postidi mene i mojih reči u rodu ovome preljubotvornom i grešnom, i sin će se čoveči postideti njega, kad dođe u slavi oca svojega sa svetim anđelima, i reče im: Zaista vam kažem, ima nekih među ovima što stoje ovde koji neće okusiti smrti, dok ne vide carstvo Božije. Da je došlo u sili. Ti blagovestitelju. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. Gospi sve duši od svega uma svoga recimo. Gospodi pomilu. Gospode, svetitelju Boga Otaca našim, volimo ti se izdiši pomilu. Gospodi pomiluj, Bože po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.
Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Za osnivača ovoga svetoga hrama i za sve do sada preminule pravoslavne oci i braću našu, koji ovde počive za pravoslavne svoje. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Svetom svečasnom hramu ovome, za one koji se trude, koji poju, i za prisutni narod koji očekuje tebe veliku i bogatu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Svetog hrama, da pomene Gospod Bog u carstvu svome,
svakda sada i uvek i u vekove vekova. Prastu, preosvećenog episkopa i oca našeg Davida i svu punoću crkve Božije, bratstvo svetoga hrama, ovoga sve parohijane i verne, žitelje ovoga grada i celoga sveta, da pomene Gospod Bog u carstvu svom, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Sve bolesnike i sve lekare, sve pačenike, sužnje, prognanike, sve stradalnike da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Sve one koji uče i koji su uče u strahu Božijem, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek ove vekova. Duša otaca, prataca, braći se stara naših koji umrše se nadano spasenje život večni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Vas i sve pravoslavne i sve vaše srodnike po duhu i telu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada uvek i u vekove vekova. Ja, da carja sje, jako da carja, punimo molitvu svoju Gospodu. Za predložene časne darove Gospodu se pomolimo. Za ovaj sveti hram i za oni koji sa verom po Božiću i strahom Božim ulaze u njega Gospodu se pomolimo. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvoju. Sam dan savršen, svet miran i bezgrešan od Gospoda molimo. Anđela mira, vernog Bođu čuvara duše i tela naših od Gospoda molimo. Oprošte i otpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda molimo. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda molimo. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda molimo. Kraj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašno Kristovom sudu molimo. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i Prisnodjevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek vekova. Amin. Mir svima. I Tvojemu. Ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Pazimo, verujem u jednoga Boga, Otca, svedržitelja, tvorca nebe i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božije, jedinorodnog od Otca, rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga istinitog, od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo, koje radi nas ljudi, radi našeg spasenja, sišao s nebesa, i uvaplotio se od Duha Svetog i Marije Djevi postao čovjek, i koji je raspet za nas u vrijeme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vaznuo na nebese i sede sa desne strane Oca,
i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u duha svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za proštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Išto duhom tvojim, gore imajmo srca, imamiko Gospod, dajmo Gospodu, dostojno i pravedno je, poklanjati ja osuši si, sam sve i sva, prvenstvo i sve, i uzviš
uzvišavši na nebesa, sede s desne strane veličanstva Toga nam i Sinama, i On će opet doći da svakome da po delima njegovi, a ostavi nam kao spomen spasonosnog stradanja svog ovo što predloži smo pred Tobom po njegovim zapovestima. Jer pre nego što će poći na dobrovoljni i preslavni životvornu smrt svoju, On u noći u kojoj predavaše sebe za život sveta, uze hleb u svoje prečiste i svete ruke i pokaza ga tebi, Bogu i Otcu, pa zablagodarivši, blagosloviši, osvetivši, prelomivši. Dade svojim svetim učenicima i apostolima rekavši, primite, jedite, ovo je telo moje, koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. A tako isto, uzevši čašu sa rodom vinograda i rastvorivši, zablagodarivši, blagosloviši, osvetivši. Dade svojim svetim učenicima i apostolima rekavši, pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, koja se za vas i za mnoge izliva na otpuštenje grehova. Amin. Ovo činite u moj spomen. Jer kad god jedete ovaj hleb i čaš, ovo pijete smrt koju objavljujete i vaskrsenje mu ispovedate. Stoga i mi, vladiko sećajući se njegove spasonosti stradanja, životvornog krsta, tridnevnog pogrebenja, uzlaska, vaskrsenja iz mrtvih, uzlaska na nebesa, sedenje s desne strane, tebe, Boga i Oca, slavnog i strašnog drugog dolaska njegovog. Tvoje, o tvoji, tebi prinoseći zbog svega i za sve.
ga svetim tvojim crkvom u miru čitava časna, zdrava, dugovečna. I da pravilno proveričuje istine tvoje. Časne darove Gospodu se pomolimo, da čovjekoljubivi Bog naš primiš ih u svoj sveti nadnebeski umni žrtvenik, kao miris miomira duhovnog, ni spošne nam za to božansku blagodati dar svetoga duha, pomolimo se. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojoj. Izmoliš jedinstvo, vere i zajednicu svetoga duha, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Priklonite. Tebe,
Verujem, Gospode, ispovedam da si ti vaistinu Hristo, Sin Boga živoga, koji si došao sve da grešnike spasiš, koji sam krvi ja. Još verujem da samo nečisto telo, tvoja samočasna krv tvoja, stoga ti se molim, pomili me, oprosti mi se grešenja moja potimična, nepotimična, učini reči delom svesno i nesvesno, i udostoj me da se naosiđu da pričestim večnim tajnama tvojim, na otpuštenje greha i na život večnu. Primi me danas, Sine Bože, sa pričasnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima Tvojim, niti ću ti dati celih kao Juda, već kao razbojnik ispodnete, pomeni me, Gospod, u carstvu Tvome. Da mi pričešivanje svetim tajnama Tvoje, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na isceljenje duše i tela. Amen. Danas, iako je situacija teška i vanredna, mi smo se sabrali u hram Božji, u crkvu Božju da se pomolimo Gospodu. Danas je treća nedelja posta, krstopoklona, dan kad mi na službi iznosimo krst Gospodnji i stavljamo ga u sredinu hrama Božijeg, da se setimo stradanja Gospodnjih u kojima idemo i da se setimo vaskrsenja Hristovog, kome se nadamo i čemu se nadamo. Veliki Njegoš kaže da vaskrsenje ne biva bez smrti. Tako isto i naše stradanje, ako je stradanje na putu pravde, istine Božje na putu Evanđelja, jeste u stvari osvećeno u stradanju Hristovom, u stradanju Gospoda Hrista, da bismo sa njim i sa vaskrsli. Živimo u teška vremena, međutim, ako otvorimo stranice Svetog Evanđelja i poslanice Svetog apostola Pavla, vidjet ćemo da svako vreme nosi svoje breme i da je svako vreme teško. Gospod Hristos je to i obećao hrišćanima, svima nama, njegovim sledbenicima, da svi oni koji žele pobožno da žive, da će biti gonjeni i da ćemo ići putem stradanja, putem krsta. Ovo vreme u kome se sad nalazimo jeste vreme ispita svakoga od nas. Jeste i vreme suda. U svim ovim trenucima koji su teški, ne samo za naš narod, nego za ceo svet, sećamo se svega, ali izgleda i čini mi se zaboravljamo ono što je najvažnije. Zaboravljamo Boga i sebe i svoj odnos prema Bogu, svoj odnos prema sebi i ono što je jako važno, svoj odnos prema bližnjima. Svoj odnos prema prirodi, koja je tvorevina Božija, koja je delo Božije. Sve što je Bog stvorio, stvorio je kao dobro i prizvao da uđe u zajednicu sa njim. U ovim teškim trenucima veoma često smo svedoci da možemo da čujemo raznorazne reči, raznorazna uputstva, raznorazne armagedone, proročanstva i neke raznorazne priče. Međutim, ako malo razaberemo, vidjet ćemo da skoro nigde nismo pročitali niti čuli, ili bar ja, da je neko rekao, gle, sve nam se događa po dopuštenju Božijem. I sve se događa po volji Božijoj.
a svaki dan čitamo Oče našu da bude volja Tvoja. Pa čak i kroz ovo stradanje, makoliko to izgledalo nama čudno, braći i sestre, projavljuje se volja Božija. Bog je ovo dopustio. Zbog čega? Vidjet ćemo. Zbog čega treba svako od nas da se zagleda u dušu svoju i u biće svoje. Čovjek je narušio svoj odnos sa Bogom. Čovjek je narušio svoj odnos sa prirodom. I sa živom i sa neživom. I slobodno smemo reći da nam se ovo u neku ruku vraća i kao bumerang. Zbog našeg neposlušanja volji Božijoj. Zbog našeg nesledovanja evanđelju. Zbog toga što nema ljubavi, braće i sestre. Zato svako od nas treba da bude u ovom trenutku molitveno sabran u svom hramu, u svom domu, u svom biću, da se moli Bogu da Bog projavi svoju volju, jer onaj koji je dopustio to da bude i da se zbude, isto će tako u jednom trenutku to i prekraviti. Ono što je za nas, hrišćane, veoma važno jeste da ne treba da se plašimo. Istinska vera izgoni strah napolje. Ali to ne znači da ne treba da slušamo struku i medicinu i doktore koji nas savjetuju i da treba da budemo poslušni. Te kako treba da se potrudimo u svom životu, baš u ovom teškom vremenu, da ispunimo one reči, ne kušaj Gospoda Boga svojega. Narod naš je mnoge stvari iz Evanđelja prepevao u izreke, pa kaže ko se čuva i Boga čuva. Zato treba svi da se potrudimo pre svega, da se uzdamo u milost Božiju, a onda u istom trenutku, braći i sestre, i da pazimo i na sebe i na bližnje. Nećemo izdati Gospoda ako nismo neki dan možda došli u hram. Doći ćemo drugi dan. Moramo da ispoštujemo ono što nam ljudi iz struke nalažu. Čuli ste da je situacija vanredna i da se ozbiljno zaoštrava. Ja vas molim u ime našeg bratstva, u ime našeg episkopa, u ime crkve, da se potrudimo u ove dane, da se zatvorimo u klijeti svoje, što se kaže u Evanđelju, da se molimo u tajnosti Otcu našem nebeskom, koji će nam, ako Bog da, uzvratiti javno. Bolje da se malo sad potrudimo i da se malo suzdržimo. Toliko puta smo čitali u knjigama o zatvorništu mnogih svetitelja. Evo prilike da makar malo budemo mi zatvornici, da nam Bog prihvati to kao neku letku, da probamo i da se okušamo u tom podvigu. A ima i druga izreka koja kaže, ko zna zašto je ovo sve dobro. Ljudi su se sabrali u domove jedni sa drugima, roditelji po prvi put pričaju sa decom, mladi se obraćaju starima za pomoć, stari su počeli da razmišljaju o smislu života. Oni koji nisu nikad verovali u Boga, sad počinju da veruju. Dobro da se zamislimo nad tim, da se potrudimo da budemo ljudi nikad ni po koju cenu kao ne ljudi, kao što nam je to stalno govorio naš sveti patrijar Pavle. Blagoslov našeg patrijarha i crkve jeste, liturgije će neizostavno se držati u svim hramovima, kao što se i do sad drže. Moramo poštovati ovo da se služi na otvorenom i u dane kad se služi predosvećena liturgija, nažalost, dozvoljeno je samo 5 ljudi da bude u hramu. Ja vas molim da budete zbog toga smireni, da budete ohrabreni. U toku dana možete u bilo koje doba dana dolaziti u hram pojedinačno. Padnite na kolena. Ne budite tvrda srca da pustite i suzu, pre svega za svoje grehe, a onda i za grehe celoga sveta. A kad ko može, neka dolazi u hram, ako neko ima bilo kakvu potrebu, bilo da se pričesti, bilo da se ispovedi, bilo da želi utehu, neka slobodno pozove svog sveštenika. Ako želi ispovest, ako želi sveto pričešće, sveštenik će doći sa svim merama zaštite u vaš dom da, eto, ispuni reč Hristovu i da poseti svakoga od nas u nevolji. Također, blagoslov naše crkve da smo od pre neki dan prekinuli sa svećenjem vodice po domovima, ali to ne znači da ne smemo pozvati sveštenika da on opet sa svim merama zaštite dođe u njihov dom, ili da dođe ovdje neko od mlađih u hram pa da potraži u flašicu malo vode. U narednim danima i do Vaskrsa organizovat ćemo i u hramu ovdje u flašici da se može uzeti osvećena voda. Ono što je vrlo važno da ne zaboravimo, braći i sestre, nemojte osuđivati jedni druge. Ima neki koji imaju više vere, ima neki koji imaju manje vere, ima neko ko sme da se pričesti, ima neko ko ne sme, ima strah. Takvima slobodno recite da Bog svima oprašta. I nek ostanu bolje u domu nego da dolaze ovdje da unesu smutnju. Po veri biva svakome.
Tamo kad se ode u manastir Žiču, na jednoj kuli vladika Nikolaj, davno sam odlazio pa sam video natpis jedan. Zbog čega to tamo stoji? A evo došlo je vreme da i tekako treba da se pomenu te reči. Ne boj se, samo veruj. Istinska ljubav izgoni strah napolje. Hvala vam što ste došli i u ovolikom broju u teškom vremenu ovom i pod ovakvom zimom. Znajte, Bog vam neće ostati dužan, uzvratit će vam dobrim. Kad tad u životu. Hvala mladima što pomažu starima. Budite na pomoći jedni drugima. Sad treba da se okrenemo i Bogu i jedni drugima. Da bi nam Bog uzvratio bogatim darovima svojim. Ako neko ima neko bilo kakvo pitanje, može posle sačekati svoje sveštenike, pitati. Pomenuo sam to još jednom. Možete slobodno za bilo kakvu potrebu, ako nekom treba pomoć, bilo kakva da se donese nešto u namirnicama, u hrani, obratiti bilo kome od nas. Svima ćemo biti na usluzi. Od danas, od večeras, u 3 sata, zbog tog produžetka policijskog časa, koje traje od 5 sati uveče, u 3 sata će biti služena večernja služba. Tako da znate, samo mali broj, kažem vam, 5 ljudi može doći kod nas, je samo po jedan sveštenik dolaziti u hram, da pročita pravilo da hram ne ostane bez službe. Vi u tom trenutku kad čujete zvono da zvoni u svom domu, stanite na molitvu i Duhom Svetim svi ćemo biti u Hristu jedno. U 12 sati blagoslove našeg vladike isto da zvona zvone. I tad, ma gde se našli, stanite i pomolite se. Bolje je da pretrpimo i da izdržimo ovo za malo sad, pa ako Bog da, da nas Bog obraduje za vaskrsenje Hristovo. Neka Hristo svima vama podari blagodaću svojom silu i snagu da pretrpite i da izdržite do kraja i da se udostojimo, da dočekamo svetlo vaskrsenje Hristovo. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Sa strahom Božijim, verom i ljubavlju pristupite. Blagoslovi gradimo imena Gospodnje, o Gospod i javi sa Amen.
Narod svoj blagoslovi nasljeđe svoje. Sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Gospodi.
Gospode, ti blagosiljaš one koji tebe blagosiljaju, svećiš one koji su tebe uzeli. Spasi narod tvoj, blagoslovi nasljed tvoje, čuvaj po noći crkve tvoje svete, one koji ljube krasotu doma Boga, te poslavi božanskom silom tvojom i nastavi nas koji su tebe nadali. Daruj mir, svet i pomoć crkvama tvojim sveštenicima i svemu narodu tvome. Jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgo, sila za tebe, Otce svetlosti, i tebi slavu, blagodarenje, poklonjenje mnogo, Otca i Sena i Svetom i Duhom, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Budi imlja Gospodnje, blagosloveno, od imlje i do vjeka, budi imlja Gospodnje. Daći čovjeku ljubljem svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Slava tebi, Hriste Bože, nadu naša, slava tebi. Otče, Sine, Svetome Duhu, i minje i prisvete, vijek i vjekova. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Otče, blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvama se prečiste matere svoje, sveti slavnih i svekalnih apostola, dobropovednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, svetog Vasilija Velikog, kesarije Kapadokijske arhijepiskopa, svetih 40 sevastijskih mučenika, čiji spomen danas slavimo, svetog Stefana arhidjakona i prvog mučenika, sveti srpski prosvetitelji i učitelja novomučenika i ispovednika, svetog kneza Kruševačkog velikog mučenika Kosovskog Lazara i s njim postradali, sveti pravedni bogoroditelji Joakima i Jane i svi sveti da nas pomilu i spase, kao blagi čoveko ljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naših Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Bog vas blagoslovio i svako dobro darovao na zdravlje i spasenje svima.